Pred odbornicima Skupštine opštine Tutin našlo se usvajanje odluke o konsolidovanom završnom računu budžeta opštine Tutin za 2019. godinu. Odbornici Stranke pravde i pomirenja istakli da je opština Tutin prezadužena, te da je to pitanje najvažnije pitanje kojim se treba pozabaviti buduće rukovodstvo. Prema izvještaju iz bilansa stanja na 31.12.2019. godine, dug opštine Tutin prema bankama je 2 270 000 eura, dug prema dobavljačima je 1 730 000 eura, tako da ukupan dug opštine Tutin iznosi 4 miliona. U odnosu na tekuće prihode u 2019. godini koje je imala opština Tutin, prema tim pokazateljima opština Tutin ima stepen zadužnosti oko 57%. Što govori da opština Tutin je prezadužena opština i da sigurno osim ovog prvog dijela koji je bio onako romantičanski i lijepo iskazan od strane predsjednika i od strane načelnice opštinske uprave, ovaj dio je istina koja je ozbiljna i sa kojom se morate pozabaviti kao novo buduće rukovodstvo opštine Tutin. Ovdje bih teo da naglasim da opština Tutin zbog tih zaduživanja, koja su očigledno bila puno puta i neracionalna i bez nekog obrazloženja jasno, godišnje plaća oko 55.000 eura kamate bankama, tako da su to pokazatelji jako bitni, i da je procenat realizacije budžeta, odnosno plan budžeta, ostvaren svega nekih 70%, 69,71%, što znači da je budžet jako loše planiran. Prema tome, u tom dijelu isto treba da se povede računa, ali mislim da je to isto, taj plan budžeta pravljen i sročen u domenu političkih obećanja, a to se zna kako se radi, tako da uvećaju se cifre na budžetu, da bi se uvrstili neki projekti za koji sigurno neće biti realizovani. Tako da, i ono što je još jedna bitna stavka koju treba predsjednik opštine da zna, da je pad tekućih prihoda opštine Tutin u 2019. godini u odnosu 2018. oko 420 000 eura. Prema tome, em što imamo preveliko zaduženje, em što imamo pad tekućih prihoda. Utrošena su sredstva za edukativne seminare i putovanje u iznosu od u eurima 92 000 eura. 4 seminara, jedno putovanje, ovoliki izveštaj revizora, ovoliki novac. S obzirom da ste tad imali tu privilegiju da vladate sami, i da ste trošili 100.000 za par putovanja, bojim se da sad, pošto niste sami, da će vam trebati mnogo više, a nemamo para, a svi hoće da putuju. I ne znam koliko ovo dobro. Bez obzira na brojne nepravilnosti na koje su ukazale opozicione stranke, i ova tačka dnevnog reda usvojena je glasovima većine.